Početak protekle sedmice nije mnogo obećavao ratarima. Sjetva ozimih kultura morala je na kratko biti odgođena. Pogodnije vrijeme za radove u polju dočekali su ratari pred kraj sedmodnevnog perioda. Intenzivnije su krenuli sa obradom zemlje, pa zatim i sjetvom pšenice, za što već odmiču optimalni rokovi. Međutim, nemaju proizvođači razloga za zabrinutost, kaže struka i uvjerava da će veliki jesenji posao biti nastavljen narednih dana, pa i u prvoj dekadi novembra mjeseca. Kiša koja je pala na područje Semberi obezbijedila je oranicama dovoljne količine vlage, što će dodatno olakšati posao ratarima u nešto nepovoljniju poziciju, pa da bi ne su stavile one koji još uvijek nisu obrali kukuruz, koji je do sada obran na oko 60% poljoprivrednih površina. Kukuruz treba se bere, pa sad svi proizvođači koji imaju namjeru da beru u zrno mogu sačekati još koji dan, ali treba to provjeriti. Evo, mi stojimo na raspolaganju, imamo opremu za to da pomognemo i da odredimo jednostavno ako je to neka vlažnost 15-16% da to može da ide u zrno, ili ako je preko 20-25%, mada mislim da nema tih, jer ipak ide lijepo vrijeme pa će to, i biljke su se osušile i sve to završi na neki način, tako da mogu da to skladište, to je uobičajena praksa. Obzirom na vremenske situaciju koju predviđaju naše meteorolozi, da će to nastaviti u narednih 10-15 dana, što je isto optimalni rok, iako mi kažemo da je optimalni rok za sjetvu ozimih strina između 5. i 25. oktobra. Međutim, obzirom na vremenske promjene klimatske, već taj rok se na neki način pomjeri za 10 dana unaprijed. To znači negdje tamo do 10. novembra je, da možemo reći uslovno, optimalni rok za sjetvu, tako da još uvijek ne kasnimo ono što mnoge proizvođače interesuje. Evo, bilo je zakasno sa berbom, zakasno smo sa početkom sjetve, još uvijek nije kasno. S obzirom na veliki posao koji poljoprivrednici obavljaju na njivama tokom jesenjih radova, stručnjaci tvrde da će i sjetva biti zadovoljavajuća. Kada je u pitanju primjena agrotehnike, uz koju je obavezan i pravilan odabir kvalitetnog sjemena, ali u velikoj mjeri i prethodno obavljena analiza zemljišta. To bi trebalo da se uradi iz prostog razloga što smo imali suvo ljeto, kada niže prinose, da kažemo, jarih usija, predstavno kukuruza i drugih, ali predstavno kukuruza, gdje je bilo manji iznos, manje su količine hraniva iznijete. E sad, to je sad pitanje svakog proizvođača koliko je on sposoban i koliko hoće da razumije da taj posao uradimo, da uradimo analizu, pa da na osnovu nje damo preporuku koliko treba unijeti đubrije i koliko je mineralnih hraniva ostalo u zemljištu. Mi smo to ovdje našem ogledu radimo i prema tome i naše đubrijevo koje budemo upotrebljavali na ogledu, govorim samo za resor, uračujem na osnovu te analize ovdje na području 50 berije. S druge strane, oni usjevi koji su zasijani početkom optimalnog roka daju od sebe prve izdanke, koji su, s obzirom na aktuelne vremenske prilike, u dobrom stanju. Što je ranije posijano, to je već izašlo na neki način i nalazi se u nekoj, da kažemo, optimalnoj fazi u ovo vrijeme. E sada, to može se sada prenijeti i na sljedeće, ako neke sjetve budu kasnije, a bit će sigurno, to je bez daljnjeg, obzirom na vremensko uslovo i na datumsko vrijeme, na datume, treba očekivati ipak da će to ići u nekom normalnom toku. Ukoliko pratimo vremensku prognozu koja kaže da će u narednih, da kažemo, 7-10 dana biti normalna. A šta to znači? Znači, bez padavina, sa nekim normalnim temperaturama, a one ne možemo sad očekivati to bude 30 stepeni, ali one koje su optimalne, da se zagrije zemljište na dovoljnu temperaturu da bi biljke mogle, koje se poslije normalno da klijaju i nikču. Kada je riječ o tome u kojem će obimu biti obavljena ovogodišnja sjetva ozimih kultura, stručnjaci kažu da je još uvijek rano za sigurne procjene, jer je sjetva na većini parcela u posljednjoj dekadi oktobra mjeseca tek na početku.